drugarski pozdrav, a može i rudarski pozdrav ovdje u Brezi. Hvala. Drugarice i drugovi, dragi prijatelji, evo, obilazimo, krstarimo Bosnom i Hercegovinom i vjerujte da mi imamo tri puta više terena preći nego bilo koja nacionalna stranka. Evo kako. SDA ide tamo samo gdje su Bošnjaci. Ovo ostalo i ne zanima, ništa. Nikad nisu bili u Grudama, nikad nisu bili u Grahovu. HDZ ide tamo gdje su Hrvati. Ove SNSD, SDS idu gdje su Srbi. A mi idemo gdje su Srbi, Hrvati, Bošnjaci. Nas zanima svaki građanin države Bosne i Hercegovine, svako što jedno. Onaj skup u Zenici bio je veličanstven. Po procjeni policije bilo je negdje između 8 i 10 hiljada ljudi. Međutim, daleko bolji skup par dana nakon toga je za mene bio u Banja Luci. Kad sam došao i vidio skoro 1000 ljudi u sali i kažu samo tu salu može napuniti u Banja Luci SNSD i sad SDP. Poslije toga, na tom skupu želim da kažem otvoreno jasno, bilo je preko 90% Srba, što je i logično. Juče u Livnu, ja i predsjednik Nikšić smo bili i naši drugari, opet puna sala, 90% Hrvati su bili. Danas u Brezi, puna sala, 90% Bošnjaci. Meni je srce veliko, duša mi puna, jer je to Bosna koju ja sanjam. Nema Bosne bez Srba, Hrvata i Bošnjaka. Tako je. Međutim, pored sve moje radosti što je to tako, prolazeći Visoravan, Kupresa, Livna, Tomislavgrada, prazni su prostori, narod odlazi. Mi u SDP-u moramo odmah startati nakon pobjede, odmah 8. oktobra, donositi zakone da zaustavimo egzodus ovih ljudi. Moramo povećati najnižu platu, to je osnovni problem. Moramo obezbijediti radna mjesta. Moramo povećati najnižu penziju. Moramo napraviti bolju sigurnost građana. Moramo riješiti za svakda pitanje demobilisani borac. Bio sam ministar, uštedio sam, evo zna predsjednik Nikšić, tada je bio premijer, pomagao mi, stajao jedini iza mene. Uštedili smo 100 miliona, a zatekli smo duga 100 miliona. Prvo smo poravnali dug i onda smo uštedili 100 miliona. Sad sam računao, ovi ljudi što protestuju, negdje oko 85 miliona dovoljno. I sad oni mene pitaju, a gdje oni 100 miliona? Pa vratili su ono nazad što sam ja izveo. Mi smo u jednom danu po 20 pukovnika u Posušju izvodili. Oni su sve to nazad vratili. I ja im kažem i poručujem, opet kad pobjedi SDP, opet ćemo izvoditi one koji nisu, da vidimo kome će do sad. Oni koji nisu zaslužili, ponovo ćemo izvesti. Jer ti kaljaju obraz poštenih boraca. Oni moraju izaći da se oslobodi za one borce koji su ginuli za ovu državu, isto kao ovdje ovi iz Brezije. I onda oni mene pitaju, pa ko će to biti taj ministar? Hoće li Zukan? Nema veze ko će biti. Puno je Zukana u SDP-u koji su spremni da rade to i da to ovaj, raščiste. I kažu, ko će hapsiti kriminalce? Ja im kažem, vratit će se Valter. Vratit će se Valter. Pitaju ko je? Svi smo mi Valter u SDP-u, svi. Još jedan prioritet za ovu državu je euroatlantske integracije i NATO pakt. Između ove dvije grupacije, nama u Bosni i Hercegovini je daleko bitnije ulazak u NATO pakt. Obzirom na naše okruženje, mi imamo dobre odnose, koliko toliko sa našim susjedima. Međutim, i ovi sa što su na vlasti, nikad im ne znate kako će okrenuti. I odmah je belaj po Bosni i Hercegovini. Mi želimo da Bosna i Hercegovina uđe u NATO pakt,
jer je Crna Gora i Hrvatska su pod kišobranom NATO pakta i sad je logično da Bosna i Hercegovina bude. Kada je u pitanju Evropska unija, mnogi možda i u ovoj sali bi kazali, trebali bi što prije, da nas hoće primiti, a da ne ispunimo uslove. Ja nisam za to. Ja nisam za to. Ja sam za to da ispunimo, da raščistimo sa kriminalom i korupcijom, sa nepotizmom, lopovlukom, sa ovim nacionalizmom i onda možemo ući u Evropsku uniju. Jer nikakve koristi nemamo ako ne promijenimo, ako ostane stanje isto što smo ušli u Evropsku uniju. Dragi građani i građanke Brezne, rekao sam u Banja Luci, u ovoj državi fali ljudi koji imaju petlju. Evo danas vidimo u Brezni. Kažu strah, ne smije doći. U Banja Luci sam rekao, ukoliko mi dadnu ovi, u sred Banja Luke, ukoliko im predsjednik Nikšić i rukovodstvo dadnu poziciju posle izbora, ja sam spreman u sred Banja Luke uhapsiti Milorada Dodika. A kažu, ma nije ovaj, što, mora nešto napraviti da bi ga hapsili. Pa on je dovoljno zlanan i ovoj državi. Bona. Svaki dan govori da je ne voli, svaki dan hoće da je dijeli, svaki dan priziva rat i stradanja, ima li veće grijeha protiv Bosne i Hercegovine. I zato sigurni budite, ukoliko pobjedi SDP, nema više postrojavanja četnika u Višegradu, nema više Thompsona, a nema ni kampova muđahedina. Moramo jedan put s tim raskrst i da svaki građan bude siguran na svakom pedi ove države. Ja vas molim da svima objašnjavate da je jako bitno da pobjedi SDP. Bili smo kod Rejsa, ja i predsjednik Nikšić i naši saradnici. Čovjek kaže, nisam siguran da on nas voli nešto. Ali SDP, koliko ima SDP-a, toliko ima države Bosne i Hercegovine. Jer oni žive jedni pored drugih, a mi živimo jedni s drugima. I zato je bitan svaki glas. Budite sigurni, svaki glas za SDP, jedan čovjek više ostane u Bosni i Hercegovini. I zato molim vas, predsjedniče, hoću dobre vijesti, hoću pobjedu ovdje u Brezni. Živjeli!